Organizator ove humane akcije je Zdravstveni centar Gnjilane u saradnji sa organizacijama Crvenog krsta Gnjilane i Novo Brdo. Trenutno zalihe su nam pri kraju, zato smo i požurili sa ovom akcijom da bismo obezbedili krv za naše pacijente u bolnici. Akciji se odazvalo 20-ak uglavnom mladih osoba, a prikupljene zalihe krvi, kako se procenjuje, bit će dovoljno za naredna 2-3 mjeseca rada bolnice u Pasjanu. Odzivom su zadovoljni i aktivisti Crvenog krsta, s obzirom na to da je akcija organizovana u uslovima pandemije koronavirusa i sve komplikovane epidemijske situacije. Imamo jako dobru, odličnu saradnju sa Zdravstvenim centrom Gnjilane. Za šta god da je potrebna njihova pomoć, bilo da je transfuzija, bilo da je prva pomoć, njihovi edukatori, prva pomoć u smislu takmičenja omladinaca ili prva pomoć obuka vozača, imamo perfektnu saradnju. I sa naravno ostalim institucijama sa privremenim organom opštine Gnjilane. Jedan od mlađih koji su se odazvali ovoj plemenitoj akciji je i Stefan Kovačević. Pa vam nadio da ću nekom, eto, neki način pomoći. Nadam se. Koji vam je put ovo što dajete? Pa dao sam još kao student, preno 5-6 godina, koliko je prošlo, ne znam. Tako da verujem da je ovo drugi ili treći put. I kakav te osjećaj kada date krv? Pa fenomenalan. Predlažem svakom ko može i koji je u mogućnosti da dođe da na neki način pomogne. Ja bih preporučio svakoj zdravoj osobi, znači punoletnoj od 18 do 65 godina, da dobrovoljno da krv, prvo zbog sebe i zbog svog organizma, a drugo na taj način, znači, testiraju se na sve transmisivne bolesti. Mnogi ljudi su bili inficirani COVID-19. Da li se preporučuje, da li oni mogu da daju krv i pod kojim uslovima? Pa, ljudi koji su preležali COVID-19, znači nakon 3 mjeseca mogu bez problema da daju krv. Zdravstveni centar Gnjilane obezbeđuje svakodnevnu medicinsku zaštitu za više od 35.000 korisnika u Kosovskom Pomoravlju.